U Kazahstanu 5. juna 2022. godine glasači su izašli na birališta da odaberu korenite promjene Ustava bivše Sovjetske republike koje bi ublažile vlast predsjednika Kasim Žomrata Tokajeva u korist decentralizovanije vlade. To je bio prvi referendum u 27 godina, a imao je za cilj izmenu Ustava kako bi se super predsjedničke države prešlo na predsjedničku sa uticajnim parlamentom i odgovornom vladom. Predsjednik Kazahstana Kasim Žomrat Tokajev je glasao na biraličkom mestu u zgradi Palate školarca i tom prilikom je čestitao narodu Kazahstana i rekao: "Danas je zaista važan istorijski dan za našu zemlju. Ljudi donose sudbonosnu odluku i nema prinude. Referendum je organizovan na visokom nivou", rekao lider Kazahstana. Reforme imaju za cilj ograničavanje ovlašćenja predsjednika, povećanje funkcija parlamenta i unapređenje političkih partija, pravosuđa i izbornog sistema uz veće učešće civilnog društva i veću zaštitu ljudskih prava. Prvi blok ustavnih reformi. Konkretno, izmene i dopune osnovnog zakona će nepristrasnost kazahstanskog predsjednika u odnosu na sve političke partije i pokrete i zabranit će najbližim rođacima kazahstanskog šefa države da budu na političkim i rukovodećim pozicijama u javnom sektoru. Drugi blok reformi, uspostavljanje i stvaranje Ustavnog suda, do sada je postao Ustavni savjet koji je davao samo mišljenje, učvršćivanje statusa komesara za ljudska prava i zabranu smrtne kazne. Kazahstanci za promjenu Ustava na prvom referendumu posle 27 godina. Ubedljivo odlučili za novu budućnost zemlje. Prema preliminarnim podacima, za je glasalo 77,18% građana, protiv amandmana 18,66% sa pravom glasa. Izlaznost je bila 68,06%. Ovo je prvi referendum o donošenju aktualnog ustava Kazahstana 1995. godine, 4 godine nakon nezavisnosti zemlje proglašene nakon raspada Sovjetskog saveza. U ambasadi Kazahstana u Srbiji organizovan je okrugli sto na temu Međucivilizacijski dijalog za mir i harmoniju, posvećen 7. kongresu svetskih i tradicionalnih verskih vođa koji se održava 14. i 15. septembra 2022. godine u Astani, današnjem gradu Nur Sultan. Moderator događaja bio je Nurlan Jesimov, zamjenik predsjednika upravnog odbora centra. A predsjednik odbora Nazarbajevog centra za razvoj međuverskog i međucivilizacijskog dijaloga Bulat Sazarbajev, koji istakao da je cilj kongresa traganje za zajedničkim ljudskim obeležjima u svetskim i tradicionalnim oblicima religija. Funkcionisanje stalne međunarodne međuverske institucije za dijalog vera i donošenje odgovornih odluka. Kongres obezbeđuje produktivne, sastavne i komunicijske interakcije između lidera svetskih religija i lidera velikih političara, tako da mogu direktno da slušaju i čuju jedni druge. Korišćenje bogatog duhovnog nasljeđa svetskih religija, zajedničkog istorijskog iskustva civilizacija, zatvrđivanje uloge vođa svetskih i tradicionalnih religija u duhovnom i društvenom razvoju čovečanstva. Na okruglom stolu u ambasadi Kazahstana u Beogradu prisustvovalo je rukovodstvo Odeljenja za saradnju sa crkvama i verskim zajednicama, Ministarstva vlade Srbije, poglavari i predstavnici Srpske pravoslavne, muslimanske i jevreske verske zajednice, stručne zajednice i mediji. Otvarajući okrugli sto, predsjednik Upravnog odbora Centra za razvoj međuverskog i međucivilizacijskog dijaloga Bolat Sazarbajev u svojoj video poruci srpskim učesnicima iznao informacije o Kongresu i iskustvu Kazahstana u održavanju duhovne harmonije. Domaćin okruglog stola bio je ambasador Kazahstana Madi Atamkulov, koji je istakao jedinstvenost Kongresa kao međureligijske platforme za dijalog. On je istakao da je Srbija u bliskoj prošlosti prošla kroz teška vremena i da zna cenu mira i sloge. Stoga se iskustvo duhovnih vođa ove zemlje može konstruktivno kombinovati s aktivnostima Kongresa u Nur Sultanu. Direktor Odeljenja za saradnju sa crkvama i verskim zajednicama Ministarstva vlade Srbije Vladimir Oganović istakao je da je Srbija posvećena ideji međureligijskog dijaloga na međunarodnom, regionalnom i domaćem nivou i da to vidi kao preduslov za unapređenje saradnje između država i naroda. Učesnici okruglog stola su izrazili podršku inicijativama Kongresa i poželjeli uspešan događaj predstojećem Kongresu u Kazahstanu.